Zašto se priča o LNG terminalu vraća na početak, pita se zamjenik župana Marko Boras Mandić. Plutajući terminal koji predlaže vlada zapravo je brod dugačak 300, širok 100 metara te visok čak 17 katova. Budući da bi se prekrcaj odvijao na moru, osim vizualnog problema otvara se i problem ekološke sigurnosti. Imamo tu, i to uopće više nije sporno, imamo efekt hlađenja mora, a isto tako obzirom da se u nestabilnijem području odvija cijela radnja, povećava se naravno i rizik od akcidenta. Prvotni projekt kopnenog LNG terminala prošao je javne rasprave, uskladio se s županijom, općinom Omišalj, ekološkim udrugama i udrugama građana. Ishodovana je lokacijska dozvola. Postavlja se zato pitanje zašto se onda išlo u izmjenu. Možda je odgovor da se nije riješilo zemljište, pa da se ne može ići prema samoj građevinskoj dozvoli, ali onda bi volili čuti da li je to razlog ili ako se ovo tu predumijeva kao jedna od faza izgradnja cjelokupnog LNG-a, da se jasno definiraju vremenski rokovi i jasno uklone rizici. Drugi razlog županijskog neodobravanja novog projekta su gospodarski učinci. Budući da bi tvrtka LNG bila registrirana u Zagrebu, jedini prihod koji bi se ostvarivao ovdje je komunalna naknada koju bi dobila općina Omišalj i iznosila bi tek 11.000 kuna. Dakle, prihodi u Zagreb, rizici nama. Boras Mandić se ne može oteti dojmu antiturističke politike koja se vodi prema Kvarneru. Država ulaže u sve jadranske zračne luke osim u Riječku. Sve prometnice osim primorsko-goranskih. Država zatvara industrijska postrojenja po Dalmaciji i pretvara ih u turistička zemljišta. A na Kvarneru i dalje neometano djeluju termoelektrana, Plomin, Janaf i na rafinerija. Primorsko-goranska županija za LNG terminal onakav kakvom smo pričali proteklih 20 godina, to je kopneni. Na pitanje novinara postoji li dokument kojim županija može spriječiti gradnju plutajućeg LNG-a, Boras Mandić je odgovorio. Sam prostorni plan Primorsko-goranske županije dopušta plutajući terminal, ali nismo sigurni da bi se lokacijska dozvola za ovakav plutajući terminal mogla ishodovati. Stav protiv plutajućeg LNG-a iznio je i župan Zlatko Komadina, potpredsjednici vlade Martini Dalić, koja je u petak boravila u Rijeci.